Dobar dan, poštovani gledaoci. Pratite vesti na srpskom jeziku RTK1. Predsjednik Kosova Hašim Tači izjavio je u Tirani da bi maksimalna koordinacija između Evropske unije i Sjedinjenih američkih država mogla rezultirati postizanjem konačnog sporazuma sa Srbijom o uzajamnom priznavanju. Tači je danas u Tirani odlikovao više ličnosti koje su doprinele slobodi i nezavisnosti Kosova. Predsjednik Kosova je rekao da je Kosovo postiglo uspeh i na unutrašnjem i međunarodnom planu, ističući da je 116 zemalja priznalo Kosovo, kao i da je Kosovo ušlo u oko 200 međunarodnih organizacija. Upitano o predstojećem Parijskom samitu, on je rekao da ceni francusko-nemačku inicijativu. Dijalog treba bezuslovno da se nastavi. Treba da se nastavi u ravnopravnim uslovima kao dijalog dve nezavisne i suverene zemlje. Cenim francusko-nemačku inicijativu u isto vreme i također sam izuzetno ohrabren punom podrškom Sjedinjenih američkih država, tako da bi maksimalna koordinacija Evropske unije i Sjedinjenih država mogla dovesti do postizanja konačnog sporazuma o priznavanju, rekao je Tači. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je u razgovoru sa francuskim parlamentarnom delegacijom zahvalio predsjedniku Emanuelu Makronu na podršci koju pruža nastavku dijalogu između Beograda i Prištine. Aleksandar Vučić je zahvalio Emanuelu Makronu što je sa nemačkom kancelarkom Angelom Merkel inicirao sastanak u Berlinu, odnosno u Parizu, kao i podršku dijalogu i pronalaženju rešenja za pitanje Kosova, a samim tim i stabilnosti u regionu, saopštila je služba za saradnju sa medijima predsjednika Srbije. Vučić je istakao da je Srbija potpuno posvećena dijalogu koji se vodi uz posredovanje Evropske unije, a sa ciljem postizanja kompromisnog obostrano prihvatljivog rješenja. Da bi se dijalog nastavio, neophodno je da Priština ukine takse na robu iz Srbije, ponovio je Vučić. Da bi se nastavio dijalog, mora doći do povlačenja takse i da ima političke volje da se dođe do obostrano prihvatljivog rešenja, rekla je specijalna predstavnica Evropske unije na Kosovu, Natalija Apostolova. Najbolje rešenje je da vlada Kosova ukine taksu, jer njom ona krši sporazum CEFTA i SSP, istakla je šefica Evropske unije na Kosovu, Natalija Apostolova. Angažovanje Nemačke i Francuske Apostolova vidi kao podršku nastavka dijaloga i ona je, kako kaže, dobrodošla ukoliko će dati rešenje. Uključivanje ovih država pokazuje dobru volju zemalja članica Evropske unije da brinu za Kosovo i žele da ono što prekrene napred. Podvukla je Apostolova i navela da je sigurna da će se diskusija nastaviti i da će rezultati toga biti sveobuhvatan sporazum. Govoreći o protivljenju lokalnih organa Dečana da vrate zemlju manastiru Visoki Dečani, Apostolova je u emisiji Razgovor na RTK2 rekla da se već 3 godine ne sprovodi odluka Ustavnog suda. To nas brine, dodala je Apostolova i najavila da Evropska unija neće odustati od namere da se ova odluka suda sprovede. Komentarišući najave najviših zvaničnika Kosova da neće dozvoliti formiranje zajednice srpskih opština, Natalija Apostolova je rekla da je nemoguće eliminisati ono što je dogovoreno u procesu dijaloga i dodala da obe strane imaju obavezu da sprovedu odredbe ovog međunarodnog sporazuma. Češka Republika podržaće Kosovo prilikom njegove kandidature za članstvo u Interpolu, saopštio je ministar inostranih poslova Češke Tomas Petriček, koji se u Pragu sastao sa ministrom inostranih poslova Kosova Bedžetom Pacolijem. Tokom zvanične dvodnevne posete glavnom gradu Češke, ministar inostranih poslova Kosova Bedžet Pacoli sastao se sa češkim potpredsjednikom vlade i ministrom industrije i trgovine Karelom Havličekom. Pacoli je rekao da su sastanci bili usredsređeni na jačanje bilateralnih odnosa i podršku Češke republike u procesu međunarodnih integracija Kosova. Ministar Petriček je rekao da je Češka republika podržava Kosovo u njegovoj kandidaturi za članstvo u Interpolu, kao što je to učinjeno i ranije. Složili smo se oko potrebe da produbimo naše odnose u svim oblastima, napisao je Pacoli na Facebooku. Premijer Kosova Ramush Haradinaj održao je sastanak sa ministrom finansija Bedri Hamzom i njegovim kancelarijskim timom o situaciji u poreskoj politici. On je rekao da je Kosovo obeležilo najveći ekonomski rast u regionu i da je prema njegovim rečima ova godina ekonomije. Haradinaj se sastao sa predstavnicima Međunarodnog monetarnog fonda na čelu sa šefom misije za Kosovo Stefani Ebel. Prema Haradinaju razgovaralo se o ciljevima zemlje kako bi se održala i razvila finansijska stabilnost.
Ove godine ekonomije u duhu ovoga radimo na tome da vidimo jasnu sliku o tome gde se Kosovo nalazi u oblasti fiskalne politike, šta smo preduzeli kao vlada da bismo zadovoljili pravnu infrastrukturu, fiskalne uslove koje smo preduzeli, izuzeti iz mnogih proizvodnih linija i šta možemo učiniti više u interesu ekonomskog rasta, stvaranje novih radnih mesta i poboljšanje našeg blagostanja, dodao je premijer. Haradinaj kaže da je Kosovo označilo najveći ekonomski rast u regionu. Posete na licu mesta svakodnevno beleže rast proizvodnje i izvoza i to u primarnom interesu zemlje da identifikuje i iskoristi sve naše resurse za unapređenje tih ekonomskih parametara, napisao je premijer na Facebooku. Ministarstvo za zajednici i povratak dodelilo je poljoprivredne mašine porodicama iz Crkole za selo u kome žive pretežno Srbi. U selu Crkolez kod istoka danas je podeljena poljoprivredna mehanizacija poljoprivrednim proizvođačima iz ovog sela. Podeljenu mehanizaciju dodelilo je Ministarstvo za zajednice i povratak preko IOM-a. U opštinama Srbica, Istok i Beć ukupno je dodeljeno 5 grantova. Cilj ovih grantova je podsticaj razvoja poljoprivrede na Kosovu i ostanak srpskih porodica čije egzistencija isključivo zavisi od poljoprivrede. Dragan Tijenić i Radovan Belošević, mladi poljoprivrednici koji su dobili ovaj grant, neizmerno su zahvalni Ministarstvu za zajednice i povratak i ministru Daliboru Jeftiću na pomoći. Zahvaljujući Ministarstvu za povratak, danas smo dobili poljoprivredne mašine, prikulicu, tasovsku prikulicu, frezu i sejač za kukuruz. Zahvaljujući tome mi ćemo bolje da poboljšamo proizvodnju poljoprivredi. I ponovo se zahvaljujem Ministarstvu za povratak što nam je omogućilo ove mašine da imamo. Mi se bavimo poljoprivredom. Ovo će puno da nam znači da poboljšamo životne standarde. Radimo dosta zemlje, oko 10 hektara. Da je pomoć otišla u prave ruke potvrdio nam je i Radenko Belošević, odbornik u Skupštini opštine Istok i predsedavajući Komiteta za zajednice. Zahvaljujući Ministarstvu za zajednice i povratak, uz vrlo dobru saradnju sa Kancelarijom za povratak iz opštine Istok, evo, kao što vidite, dodeljene su poljoprivredne mehanizacije tipa prikolica, sejač za kukuruz i rotofreza. Nije ovo jedini projekat koji je danas ulepšao život ovim porodicama. Zahvaljujući Ministarstvu za zajednice, mi smo dobili, kao što znate, i seosku salu. Nadamo se da će u budućnosti i dalje da ovako uspešno sarađujemo zajedno. U Crkolezu, selo koje se nalazi u opštini Istok, živi stotinak Srba koje se iz ovog sela nikada nisu ni iseljavali i danas uglavnom žive od stočarstva i poljoprivrede. Zbog zadušnica u toku je čišćenje mnogih grobalja na teritoriji opštine Gračanica. Za održavanje groblja u Gračanici zaduženo je javno komunalno preduzeće Komunalac koje za svoje usluge naplaćuje 1000 dinara po domaćinstvu na godišnjem nivou. Izrevoltirani odlukom Komunalca, pojedini meštani se ne pridržavaju ovog novog pravila. O svom nezadovoljstvu većina nije htela da govori pred kamerama. Bogoljuba smo zatekli na groblju gde je uređivao grobna mesta predaka. Nisam zadovoljan. Evo, pogledajte ovde. Negde čisto, negde nije. Uopšte nije uredno. Ili ovo pošteno, pola pokosio, pola ostavio. Nismo zadovoljni. Zašto da mu platim ja? Ja ću da dođem momo ocu i majke da počistim. Nije mi teško. Nakon razgovora sa meštanima pokušali smo da čujemo i drugu stranu. Međutim, u Komunalcu nisu hteli da govore o ovom pitanju, već su nas uputili na opštinu Gračanica. Direktor odeljenja javnih službi pri ovoj opštini kaže da je upoznat sa ovim problemom i ističe da se neće mešati u rad Komunalca, ali tvrdi da će ovo odeljenje naći način da pomogne meštanima. To je slučaj sa Komunalcem koji održava groblje u Gračanici, Lapljem selu i Čaglavici. Oni su doneli odluku kao Skupština grada Priština da naplaćuju održavanje grobnog mesta na godišnjem nivou, tako da ćemo videti u saradnji sa njima da oni što budu pokosili i očistili za zadušnice njihovim korisnicima, ostalo će najvjerojatnije opština Gračanica pokositi, tako da će svi moći da nesmetano odu i završe, tačnije obave svoje verske obrede tokom zadušnice. Je li u svim mestima na teritoriji opštine Gračanica vršite čišćenje? Da, trenutno su ekipe u Suvom dolu, u Dobrotinu,
tamo se privodi kraju čišćenja grobalja i nema problema. S obzirom da komunalac funkcioniše u sklopu privremenog organa Skupštine opštine Priština sa sedištem u Gračanici, pokušali smo da dobijemo odgovor i od predsjednika ovog privremenog organa Ljubinka Karadžića, koji nije želao javno da se oglasi, ali nam je u neformalnom razgovoru rekao da komunalac obavlja svoju delatnost i da bi meštani trebalo da ispuštuju odluku o naplati održavanja groblja u Gračanici. Teniserka Marija Đorđević iz Gračanice osvaja mnoge turnire širom Kosova, a ovih dana se priprema za predstojeće. Jedna od najboljih teniserki na Kosovu, osvajač mnogobrojnih turnira, medalja i pehara, Marija Đorđević iz Gračanice marljivo se priprema za nove sportske izazove. U skorije vreme očekujeme turnir pod nazivom Kosovo Ladies Open, to je Kosovo otvoreno za dame. U pitanju je seniorski turnir koji se održava u Prištini jula ili avgusta meseca, kao što sam već napomenula, zavisno od organizatora kada oni te turnire raspoređuju. Pored aktivnog bavljenja tenisom, Marija kao budući profesor sporta i fizičkog vaspitanja radi sa mladima u školi tenisa. Tenis Arena je međunarodna teniska škola koja broji oko 40 klinaca. Dakle, pored toga tu su sva naša deca, dakle i Albanci i Srbi, također i imamo većinu dece koja su Grci kao i Španci. Tako da među decom nema nikakve, da kažemo, diskriminacije, jednostavno oni se trude ovdje da se bave sportom. Pored bavljenja sportom, članovi međunarodne škole Tenis Arene uče jezike, kako ne bi imali barijeru u međusobnoj konverzaciji. Vremenska prognoza na Kosovu je danas preovladavalo sunčano i veoma toplo vreme. U Prištini je maksimalna temperatura iznosila 30 stepeni. Prema prognozi meteorologa, tokom vikenda nas očekuje sunčano i toplo vreme. Mogući su pljuskovi, minimalna oko 17, a maksimalna dnevna temperatura kretaće se do 30 stepeni. Bile su ovo vesti na srpskom jeziku. Hvala na pažnji i prijatan vikend.